Savetovanje nosi naziv novine u medicini, a ideja je razmena iskustava, ali i novine u pojedinim oblastima medicine. Nakon predavanja iz oblasti interne medicine, sutra će se govoriti o medikolegalnim i temama iz oblasti hirurgije. Prvi dan je rezervisan u prepodnevnoj sesiji za pedijatre i to kreće arterijska hipertenzija kod dece, trovanja kod dece, alergija na lekove, astma, metabolički sindrom, gojaznost kod dece, sve ono što je u ovom trenutku aktuelno. U drugom delu su internističke teme koje se odnose na arterijsku hipertenziju kod odraslih kao najčešće oboljenje sa teškim komplikacijama, zatim pneumonije kod odraslih pacijenata, bit će reči o novinama u lečenju Hodgkin limfoma, zatim anemija kod gastrointestinalnih oboljenja i to bi bila praktično rezervisana, to je bio taj prvi dan. Novine u oblasti hirurgije, trauma i zbrinjavanje traumatizovanih pacijenata i ambulantna hirurgija su teme o kojima će se govoriti tokom drugog dana konferencije. Organizatori očekuju da će posebnu pažnju privući predavanja o menadžmentu i liderstvu u zdravstvu, kao i radovi iz psihijatrije. Na konferenciji ove godine učestvuje 30 predavača. Volela bih ja, ne samo ja, nego svi predstavnici i lekarstva i komore uopšte da se ova konferencija pretvori u tradiciju. Znači da svake godine u baš ovom periodu organizujemo, odnosno podržimo akreditovanu konferenciju za sve lekare, što znači njima dosta jer ne postoji kotizacija, znači lekarska komora omogućava da se besplatno steknu poeni. Stručna konferencija koja se ove godine održava treći put tradicionalno okuplja veliki broj lekara iz cijele Srbije, kojima je kao članovima Lekarske komore Srbije omogućeno da bez plaćanja kotizacije pohađaju program kontinuirane medicinske edukacije.